14. pozorišni festival za decu od 21. do 26. aprila 2024. godine. Nedelja, 21. april, 19 sati. Pozorište Pan Teatar Beograd, Pinokio. Ponedeljak, 22. april, 19 sati. Dečije pozorište Subotica, Igraj se sa mnom. Utorak, 23. april, 19 sati. Državno lutkarsko pozorište Vidin, Maša i Medved. Sreda, 24. april, 19 sati. Monikart Beograd, Maštošunske pitalice. Četvrtak, 25. april, 19 sati. Pozorište Lutaka Niš, Bajka o ribaru i ribici. Petak, 26. april, 19 sati. Narodno pozorište Timočke krajine Zoran Radmilović Zaječar, Pepeljuga.